U prehrambenoj industriji Sava Sember je sezona je počela preradom jabuka, a proizvodnju džemova i marmelade zamijenila je prerada krastavaca kornišona, paradajza, paprika, đuveča, ajvara, paprika filet i pečenih paprika. Paralelno se radi i slatki program, prerada kajsije i šljiva. Vremenske neprilike koje su povrtarima i voćarima uništile veliki dio prinosa, odrazile su se i na funkcionisanje ove fabrike. Sve one događaje nemile koje smo imali u prethodnom periodu, znači u početka maja, gdje smo imali 17 kišnih dana u mjesecu maju, u periodu kada je trebao sav taj sadni materijal da se iznosi iz plastenika preko grada, olujnog nevremena, normalno da se odrazuje na funkcionisanje fabrike. Međutim, mi određenim mjerama i radnjama pokušavamo da te nemile događaje koji su se desili, znači vremenske neprilike, svedimo na najmanju moguću mjeru, odnosno da se ne reflektuje totalno negativno na funkcionisanje fabrike. U saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i gradskom administracijom preko IFAD projekta obezbeđeni su paketi za poljoprivredne proizvođače kako bi se amortizovali troškovi i šteta koju su pretrpjeli zbog loših vremenskih uslova. Fokus našeg rada je na tome da sve količine koje možemo da obezbedimo za funkcionisanje fabrike na domaćem tržištu, da to bude maksimalno. Ostale količine, znači koje ne mogu da se obezbede na domaćem tržištu, uvozimo iz Republike Srbije. Proizvodi fabrike Sava Semberija mogu se naći na mnogim svjetskim tržištima. Pa savni proizvod se izvoze preko Dubaja, Kanade, Švedske, Australije, Sjedinjenih Američkih Država, sve zemlje Evropske unije. Njemačka je tradicionalno i prije rata bila veliki kupac savnih proizvoda. Taj trend je zadržan i danas. I mislim, možemo slobodno reći da izvozimo širom svijetu. Najveći dio potrebnih sirovina za preradu se obezbeđuje na domaćem tržištu. Sve obaveze prema poljoprivrednim proizvođačima plaćene su po ugovornim rokovima, a otkup proizvoda se vrši 24 sata 7 dana u nedelji. Iako u svojoj paleti imaju 187 proizvoda, svake godine se radi na pripremi novih, što je kompleksan i dug proces.